أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uzvišeni Allah dželešanuhu u suri Bekari, ali još uvijek smo u njoj, kaže u 167. ajetu: وَقَالَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا, i rekao, govorići, ili rekli su oni koji su slijedili, لَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا. Kam puste sreće da imamo mogućnost povratka, pa da se mi odreknemo njih kao što su se oni odrekli nas. Mi kad dođemo na kijametski dan i pripnemo se za šetana kojeg smo slijedili na dunjaluku, ili pripnemo se za neke zvijezde i zvjezdice koje smo na dunjaluku slijedili, osim Allahova poslanika, ali i salatu wassalam, وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُ بِإِحْسَانٍ, i onih koji su ga slijedili, ko slijedi poslanika, ali je salatu wassalam, za njega se pritni slobodno. Uzmi ga za rukav i nek te vodi čovjek. Onaj koji slijedi Allaha poslanika, ali je salatu wassalam. Ali onaj koji slijedi svoje ćefove, svoje strasti, svoju želju da bude popularan, ili slijedi bogatstvo, ili slijedi ugled, slijedi položaj, slijedi ličnu promociju, slijedi svoju strast, kada Allah dželešanu, وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ اِتَّبَعَ هَوَاهُ, a ko je gore zaluto od onoga ako slijedi svoju strast? Ili ko je uzeo svoju strast za svoga Boga? Je li moguće da čovjek bude hođa i da vodi u zabludu? Da čovjek bude hafiz i da vodi u zabludu? Jeste. Moguće ukoliko je uzeo svoju strast, svoje ćefove, njih slijedi i propakira. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, između ostalog, parafrazira, da se najviše boji u svom umetu učenog munafika. Ima sladak jezik, naučio, pročito otro, puno pročito. I onda, slijedeći svoje strasti, pretvara se pred ljudima da je on nešta, a u suštini je nešto drugo. On je munafik, on želi svoj vlastiti cilj da postigne. Nije mu stalo apsolutno do Allahovog dželešanovog zadovoljstva, nego toga da podmiri svoje potrebe. Kad poslanik alejhi salatu vesselam govori o znanju, kaže primjer onog koji kazuje ljudima dobro, a sam ga ne čini, je primjer svijeće koja drugima obasjava put, a sama sagorijeva. Ili kad Allah dželešanuhu kaže na početku sure Bekare, taj smo ajet već govorili, etemurunan nase bil birri wa tansawna anfusakum. Zar ćete ljudima preporučivati, pozivati na dobro, a zaboravljati sami sebe? Ili u suri Saf, kad Allah dželešanu kaže kebure makten inda Allahi en tekulu mala tefalu, najveću srđbu kod Allaha izaziva to da jedno govorite, a drugo radite. Opasne su to stvari. Allah dželešanu će nas pitati za svaku rečenicu, svaku riječ koju smo izgovorili, šta smo htjeli njome. Da li smo htjeli njome ličnu promociju ili promociju Allahove dželešanu riječi? Ako hoćemo svoje, valja odgovarati. A ako hoćemo promidžbu ili promociju Allahove dželešanovu riječ, nastojeći da ona bude gornja, onda smo mi muđahidi. I umremo na tom putu, imamo šehidu smrt. Treba razdvojiti stvari zbog kojih nešto kazujemo i hoćemo li mi da imamo sredbenika ili hoćemo da imamo svojim kazivanjem. Hoćemo li popularnost među ljudima ili hoćemo li
da ukažemo na Allahu Đelešanuhu put i kažemo, hej ljudi, Allahova staza je jasna, nema na njoj grba, nema krivina. Ukoliko naletite na krivinu, onda je do onog za kojim ste išli, nije do Allahovog puta. Njegov put je ispravan. Krivinu, grbu, rupu, odron naprave ljudi. Allah Đelešanuhu je objavio ovu vjeru da bude lahka. Sad, došao, Afize, ja sam za tobom išao. Nemam ja ništa s tobom. Jel ti kazivo, ja imam brige sa sobom. I onda kaže onaj koji ga je slijedio, hej, kam puste sreće da se ja tebe sad odreknem ko što si ti se mene, ko što si ti se mene odrekao. Onaj ko slijedi Allahova poslanika, alejhi salatu vesselam, ne mere zalutati. To je jedna stvar. Druga stvar, oni koji u svom slijedjenju poslanika, alejhi salatu vesselam, njegove praksi, njegove metode, vidite, kad mi govorimo o sunnetu, nije sunnet samo poslanikov, alejhi salatu vesselam, fizički izgled i ponašanje, nego je sunnet isto tako i način razmišljanja. Zamislite vi da je islam elastičan, prilagodljiv, prilagođava se zadatoj situaciji, s tim da ne trebamo ga plaho ni natezat puknuće, niti ga plaho sabijat utušće ga, nego držimo njegove granice u kojima je on, ali je on prilagodljiv, more se savit, more zaobić neku prepreku koja mu se nađe na putu. Ali ne treba zatezat, ne treba pretjerivat, slomit će nam leđa. Islam je čvrst, ali elastičan. Jel da ne ide to dvoje zajedno? More to dvoje zajedno. Prilagodljiv, a istovremeno i ima svoja ograničenja. Kezalike yurihimullahu a'malahum hasaratin alejhim. Tako im Allah Đelešanuhu pokazuje njihova djela koja su uradili kao promašaj. Njihove promašaje. Uzrok zbog kojeg osjećaju žal. Osjećaju, nije to propast, nego osjećaju jedan vid kajanja, grizoduše. Kare, u jednom hadisu se spominje da dženetlije neće osjećati ovo hasre, osjećaj gubitka. Što nisam? Šta mi je falilo? To mi imamo često. Što nisam ovo uradio? Nije da nam je to falilo u budućnosti, nego da sam to uradio, bilo bi ljepši. Izašao si ti, lijepo obučen, sve u redu. Ali da sam znao da ću svest i onog čovjeka namirisao bi se. E to je. Nije da si ti izašao neokupan, nije da ti smrdiš naznoj, nije da, nego bilo bi ti draže da si se namirisao, da si znao da ćeš svest tog čovjeka. E, dženetlije će osjetiti ovu žal. Kao je za svakim momentom u kojem nisu izgovorili subhanala ili neki drugi vid zikra na dunjalku, kad vidi koliko će nagradu imati oni koji su to izgovarali. Evo ovdje Allah Đelešanuhu govori ovim stepenicima i slijedjenim, kare kezalike yurihimullahu a'malahum hasaratin alejhim. Ta će im Allah Đelešanuhu pokazat, hej, da vidi insan, slijedio si toga i gledaj sad koji problem imaš. Vidi šta je tvoje slijedjenje tog i tog prouzrokovalo, koliko ti sad žališ, koliko patiš, koliko bi volio da nisi. Insan u svom životu najopasnijeg neprijatelja ima taj svoj nefs i te svoje prohtjeve.
Efereite meni tehade ilahe u eva. Zar nisi, kaže, vidio ono koje je uzeo za svoje božanstvo, za svog Boga, svoje strasti, svoje čefove, svoj inat, svoj ponos, svoj, ne znam nija, oholost, neće o njoj govoriti, to nije osobina džennetlija, jer kaže, neće u džennet ući ko bude imao trun oholosti u svome srcu, trun kibura. Pa šta je kibur Allahu poslaniče, kaže, to je da ne prihvataš istinu i da omalovažavaš druge ljudi. U nas je taj kibur u zadnje vrijeme jako proširio. Ta će on meni? Ko da ja ne znam. Šta on meni ima kaziva? Ja se podigo, eto, on zna tumačiti, ne zna niko, on zna tumačiti. To je vid oholosti. I onda, i kad nam se kaže istina, ne želimo da je primati. To je problem. To je problem koji mi imamo sa sobom. I moramo raščistiti sa samim sobom, sa svojim nefsom. Njega moramo podjarmiti. Mi inače izbjegavamo ove teške riječi. Mora, ne smije, uvijek, nikad, svi, niko. Ali čovjek, ukoliko želi uspjeh i dunjaluka i ahireta, mora kontrolisati svoj nefs. I mora ga stalno pratiti. I uočiti, onda kad ga nefs skreće sa zacrtane linije prema Allahu Dželešanu i njegovom zadovoljstvu, a kad ga nefs sluša i kad je u redu. Ne može insan, imaš ajet, imaš hadis, jasan ko dan dancati, ne treba ti tumač, ne treba ti hođa. I onda kažeš, neću ja, ovo meni je bolje ovo. Vidite jednu situaciju. Malo se ja ovdje zadržavam na ovom ajetu, jer mi imamo problem slijedjenja i sljedbeništva. Mi se danas okrećemo internetu i rovimo po internetu koga ne znamo uopšte. Ne poznajemo insana. Jedna stvar. Druga stvar. Ne znamo da li je plaćen od stranih sila, od nekih vanjskih faktora da priča drugačije nego što treba. Ne znam. Nisu. Imaš ajet ili hadis. Ja sam ko dan dancati. I onda uzimaš nešto drugo. Kad je poslanik alejhi salatu vesselam, ko oživi moj sunnet, taj me voli. Ko me voli, sunnet koji je zamro, taj me voli. Ko me voli, bit će ovako sa mnom u džennetu. I sjediš i pričaš čovjeku. Nemoj jest lijevom rukom. Kad je to je bonton. Dobro. Poslanik alejhi salatu vesselam rekao, nemojte, kad jedete i pijete, jedete i pijete desnom rukom, jer šetan jede i pije lijevom. Nemojte jesti lijevom rukom, šetan jede i pije lijevom rukom. Ja, bonton, ja naučio, ja ljevak, ja ovo. Halo, insan. Rekao, ali islam, nemoj. To je jedna stvar. Druga stvar, ali islam sa desnom. I dao prednost desnom. U svemu što je lijevo. De, ugledaj se na taj sunet, lahko ga oživiti. Ja, oni, kaže jedan, interesantno, dobro, nije aktivni hođa, ali završio medresu. Kaže on, ne. To je bilo za vrijeme poslanika, ali je salatu veselam, jer oni nisu imali vode ko što mi imamo, pa kad bi otišli u zahod, onda im je bazdila ruka posle obavljene nužde i da ne bi tako, ono, pa mu smrdi, ono, onda je kare, zbog toga je rečeno desno. Nije zbog toga. Nije ali sam vam rekao, nemojte lijevom rukom zato što smrdi posle zahoda. Nego je rekao, zato što šetan jede i pije lijevom rukom. Nije rekao, zato što smrdi. Zato što ste bili u zahod pa ste se podaprali lijevom ne, i smrdića, nemojte zbog toga. Nije to, ali sam vam rekao. Ili ako kaže, nemojte sjeći nokte po noći, nemoj govoriti zato što nije bilo struje, zato se ne sjeku.
Ako je rečeno nemoj po noći, nemoj po noći, te po danu. Zašto tumačiti nešto što je jasno? Nema potrebe. Nema potrebe. A desnom rukom oživiš sunnet, pokažeš svoju ljubav prema poslaniku, ali i salatu wasalam. Boli te briga za ostali. Često mi zapadnimo u ovo nekakvo naše vlastito promišljanje, tumačenje, jasnije stvari, nema potrebe. Nema potrebe za ti. Ono gdje ima, gdje je rečeno, gdje je poslanik, ali je salatu wasalam, tumačio nam ajete, pa ajde mi ćemo nas tumačiti. Gdje su neki ajeti ostali neprotumačeni zbog određenih okolnosti. Allah Dželešanu je objavio Kur'an jasan. Ali da bi bio trajna muđiza, neke stvari su ostavljene za doba u kojim se živi, a neke su stvari ostavljene i o njima se more. Evo, otkad se mi zadržali na ovom ajetu pitanja slijedjenja. Koga ćeš slijediti? Pa, mi imamo danas i unazad nekih 200 godina. Mi imamo jedan pokret među nama muslimanima koji lafo forsiraju slijedjenje suneta. Nema veze s tim. To je formalizam, formalno slijedjenje suneta. Pušćaj bradu, skrati pantole i ne znam ja, stavi prste na desnu ili na lijevu ruku, stavi sahat na desnu ruku, jer je Ali Selam stavio sahat na desnu ruku, jer je sahat koristan. Pa Ali Selam je dao prednost desnoj, ja. Ali gdje je smjetnja ako je na lijevoj ruci? S obzirom da ja desnom rukom radim, postoji mogućnost da ću razbiti sahat. Na lijevoj ruci sahat će ostati duže čitan. A koristim na brzak. I onda svi tako radi. Svi ga nose na lijevoj ruci. Gdje je problem ako sam ga stavio na lijevu ili na desnu ruku? Forma je jedna stvar, suština je sasvim druga stvar. I nemojmo govoriti o slijedjenju sunneta samo onda gdje meni paši. Onda gdje mi ne paše, neću ja to. Pazite jednu stvar. Slijedim sunnet da bi imao više žena. Hajde. Slijedim sunnet pušćanja brade. Hajde. Slijedim sunnet kraćenja odjeći. Hajde. Stavljanja prstena u rijek. Dobro, ja rane. Poslanik alejhi salatu vesselam po 3 mjeseca, kaže Hazreti Aisha, nismo palili ognjiši da bi pojeli mesa. A jedemo meso heptano, najmanje. Gdje je tu slijedjenje sunneta? Alejhi salam bi klanio da bi mu noge naticale na noćnoj nafili. Imamo taj sunnet. Po 3 dana ne bi stavio ništa u usta. Stavio je kamen onaj, na trbu da bi utažio, da bi ublažio glad. Mada ja imam ovo vlastito mišljenje, a hele, neću. Mi se naderemo. Ovo ne jedemo se oprave. Zategni nam stomak. Jedva dišimo. Gdje je sunnet da budemo više gladni nego siti? Ali to je teško. Evo da nemoj foliranja. Nemoj govoriti, ja slijedim sunnet, ovo je od sunneta. Nemoj, šuti. Ko te tegli za jezik? Ako ga ne znaš rastumačiti, ako ne znaš slijediti sunnet, onda nemoj pametovati. Provalite ljudi za čas, pa se onda počnu smijati. Žabe se smiju. Tvojim izjavama kako ti slijediš sunnet. A našu ti ljudi rupa milijardu i jednu u tom tvom slijedjenju sunneta. Kaže, sve što nije poslanik, ali je salatu wasalam, radio je novotarija. Ja takvim samo postavim pitanje. Jesi li hafiz? Kaže, što? Kakve to veze ima? Pa eto, poslanik, ali je salam, je bio hafiz. Poslanik, ali je salatu wasalam, nije učio iz musafa, nije znao čitati. Sve na pamet učio Kur'an. Ti ako ga učiš čitajući, znači novotarija je. Po toj logici bolesnoj.
To je novotarija. Nemojmo se ljudi izigravati. Prilagođavanje okolnostima u okvirima šerijata je sunnet. Ono što je Allah Dželešanu objavio, prilagođavaš novim okolnostima u kojima jesi, ne izlazeći iz tih granica koje je Allah Dželešanu odredio. To je sunnet. Znači, način razmišljanja je sunnet, način prilagodbe. Jedan od ashaba treba da ide za Jemen kao ambasador Islama iz Medine. Šta ćeš ljudima kazivati ako te budu upitali? Kaže, kazat ću im ono što je Allah Dželešanu objavio i kako je objavio. Kaže, ako ne bude bilo u Allahovoj knjizi, kaže, kazivat ću po sunnetu Allahova poslanika, ali i salatu i salam. A ako, kaže, ne nađeš u sunnetu, nepoznato ti je, kaže, onda ću kazat na osnovu vlastitog promišljanja, na osnovu svoga znanja o propisima, kazat ću kako bi moglo biti. Kaže, fala Allahu, kaže poslanik, ali i salatu wasalam, fala Allahu koji je svom poslaniku dao poslanika kojim je zadovoljan Allah i njegov poslanik, ali i salatu wasalam. Tražiš u Kur'anu? Ne ima. Tražiš u hadisu? Ne ima. Tražiš među ashabima? Ne mereš naći. Tražiš među tabinima? Ne mereš naći. Onda tražiš među učenijim od sebe? Opet ne mereš naći. Kad postupaj po svome. Ali toliko je generacija prošlo da moraš naći neće. Neće moraš naći. A drugi izlaz, ako si dovoljno željan Allahovog Dželešanu zadovoljstva, a zaista realno, ne ono, ja rabi, de, nek bude po tvom, ali kako ja hoću. Ovo je zafrkavanje. Ja rabi, ja hoću tvoje zadovoljstvo. Bilo meni drago ili mi ne bilo drago, ali stvarno realno postaviti. Ovako se realno postaviti. Ja hoću tvoje zadovoljstvo. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam jednom od ashaba, istefti kalbek volev eftuk. Pitaj svoje srce, ma kakvu ti fetvu drugi davali. Pitaj svoje srce. Svoje srce koje si metno na Allahu Dželešanuhu put spreman da ono slijedi Allahove propise, pročišćavajući ga od onog što ne valja, kajući se za počinjene grijehe i stalno nastojeći biti bolji. Takvo srce pita, ne ovo griješno srce, ovo uprljano, ovo što je svejedno, je li nešto zabranjeno ili nije zabranjeno, koje ne želi da sazna šta je ispravno, šta je neispravno. To srce se ne pita, ono je svakako bez veze, ono je bolesno. Treba od Allaha Dželešanuhu ga moliti da ne stavi pečat na takvo bolesno srce, nego da ga ozdravi. Ali hoćeš Allahu Dželešanu, nastojiš da sve ono što si čuo da je dobro i da je Allah Dželešanu time zadovoljan, nastojiš da primijeniš u praksi, a ono što si čuo da Allah Dželešanu ne voli ili da mrzi, od toga bježiš, takvo srce upitaj. Pa će ono kazati, ja, ovo je ispravno, more se, ovo je neispravno, ne mere se, jer on, kada je, šta je grije Allahu poslaniče, ali je salatu vesela, kada ono što ti pravi nemir, ma hake fi sadrik, ono što te žulja, što te srbi, od čega osjećaš tjeskobu u prsima, to je grije. Ne mora ti niko kazati ovo je ili ono je, nego ti sjeo sam sa sobom i ovdje te ufatila nezgoda. Nije baš lijep osjećaj. Ostavi to. To je grije. Nisu. I kaže Allah Đelešanu, završavajući, oma hum bihari žine minen nar. A oni neće biti izvađeni iz vatri. Vatra s velkova, džehennemska vatra. Neće biti izvađeni. Ni će izaći. Niti mogu izaći. Ovaki što su slijedili bez veze.
hajde, Aljo, neke više vojske. Ne vere tako. Pa kaže, treba čuvati džemat. Ja, tačno. I treba pojačati džemat svojim brojem, svojim prisustvom. I to je tačno. I ne znaš kako ćeš postupiti, postupi po većini. Kad ne znaš kako ćeš postupiti, pridruži se većini. Ali, nemoj nikad zaboraviti u životu. La ta'ate bi mahluk fi ma'asijetil halik. Nema poslušnosti stvorenju u griješenju stvoritelja. Makar bio sam. Ovo je hadis. Nema poslušnosti stvorenju u griješenju stvoritelja. Znaš jasno i glasno da je nešto grije, a ti udario odo kud svi neki ja idem ta. Na kijametskom danu, kad krenu svi tam, u jesam i bio budala, pa šta mi je falilo, pa imao sam jasan hadis. Pa imao sam jasan hajat, a ja krenu tam za svima. Hajde, hajde tam. Hajde tam. Pa ja rabi, oni svi krenuli tam. Šta sam ti ja naredio? Slijedi moju naredbu i mog poslanika, ali i salatu vesela. Nisi ščeo. Hajde, bujno. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je imao obavezu. Njemu Allah dželešanu naređuje: "Kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah." Ako hoćete, ako volite, ako ste zavolili Allaha dželešanu, onda mene slijedite. Pa će i vas Allah voliti. Hoćeš Allahu dželešanu u ljubav, a da slijediš nekakvog hafiza koji je stalo do slave, neće te Allah voliti. On slijedi Allahova poslanika, ali je salatu wasalam, pa će te on zavoliti. Ali ne po svojoj pameti i po svom cijefu, dušo drago. Jer feselu ehle zikrin kuntum la ta'lemun. Pitajte oni, ehle zikr nije načitan, nije školovan. Nije to ehle zikr. Ehlu zikr je čovjek koji se puno druži sa Kur'anom, puno Kur'an uči, puno Allah Đelešanu spominje, uz traženje, jer nemoguće je. Nemoguće je da čovjek koji hoće Allahu Đelešanu mu zadovoljstvo, da bude i neuk. To ne ide zajedno. To dvoje ne ide zajedno. Ja ću sjet na koljenima, ja ću vika danas 1056 puta la ilaha illallah, a ono što mi je Allah Đelešanu ostao kao prvi farz, uči, čitaj, proučavaj, naučavaj, to ću baš za leđa. Ja mislim ovim zikrom da ću doći do Allaha. Kako? Kako? Meni je Allahu poslanik, alihi salatu wasalam, najbolji uzor, ja ću slijediti sunnet. Ja. Ali alihi salam kaže, svaki dan u kojem nisam naučio nešto novo, smatram propalim. Gdje je tu slijedjenje sunneta? Nemoj pametovati. Nemoj se igrati sa Allahom Đelešanu, nemoj se zafrkavati sa propisom. Sjedi, nauči. Ono što ne znaš, pitaj. Ne znaš, otkada ćeš naučiti, pitaj. Ej, otkada si to saznao. Ali nemoj se krit iza golemih riječi, a lažeš. I znaš da lažeš. Možeš kada meni je mrsko učiti. Nije mi mrsko zikir, gdje mi mrsko učiti. Ali je sramota, ali je bezobrazluk. Da čovjek proživi 60 godina ko musliman, aktivni musliman 40 godina, 20 godina, nebitno je, 3 godine, pokajao se, došao to obje, 3 godine, živi ko aktivni musliman, praktičar, i tvrdi za sebe, ja sam vjernik, a nikad nije pročitao prijevod Kur'ana, to je sramota. To je sramota i grihota. Kako moreš? A isti taj dođe kako? Allah je u Kur'anu rekao, jesi siguran? Ja sam čuo, jesi siguran da Allah Đelešanu to rekao? Šta ako nije? Omen aznamu mime niftera ala Allahi u kedi. A ko je veći zulumčar, nepravednik od onog ko na Allaha laži izmišlja? In ne ledine jefteruna, ala la jel kedibe, la jufli hun.
trajni glagol. Oni koji izmišljaju laži na Allah Dželešanu ne uspijevaju. Ne uspijevaju. Šta znači? Čim sam rekao, Allah je rekao u Kur'an, a nije rekao. Znači da sam slagao na Allaha. Od tad počinje moj neuspjeh. I traje. Traje. Neuspjeh čitav moj rest života, ostatak života na ovom svijetu. I traje taj moj neuspjeh i na kijametskom danu i na ahiretu čitavu. Vječno traje. Onaj ko na Allaha laži i izmišlja. A ima ljudi. Samo bubekne nakon. Allah je rekao u Kur'anu, robe, čuvaj se, čuvat ću te. Gdje mi naste taj, aj, tako vam Allah. Gdje je rekao Allah, Đelešanu, u kojoj suri, u kojem ajetu, čuvaj se, čuvat ću te. Nemojte ba bubat. Sjedi, pročitaj prijevod Kur'ana. Zabilježi sebi interesantne stvari, nejasne stvari, ono što ti je novo, ono što te je začudilo, ono što te je zabivilo i oduševilo. Zabilježi. Pa sjedni s pametnim čovjekom pa popričaj. Pitaj ga šta znači to. A, ja sam našao ajet. Et, nisam mogao sve 15 dana doći koliko me oduševio. Naravno. A Kur'an je oduševljenje. Čitav je Kur'an oduševljenje. Mesu. Kada Allah Dželešanu sljedeći ajet. Ja ju hrnasu kulu mima fil ardi halalan tajiba. Vola tebi u hutuvati šetan. Innehu lekum aduvum ubin. Ljudi, dehranite se onim što je dopušteno na dunjaluku i što je ukusno, što je primamljivo, što je ukusno. Nemoj se hran onim što neko tvrdi, avan jarabi, to je ekstra. Nije ekstra, nek samo je skupo. Bezukusno. Ljudi se tuše kavijarom. Što? Ja probao, vidio žabac da se konj potkiva, pa i on odigo nogu, ja i ja. Aj, beluga kavijar, to je nešta, to je aman jarabi, tam vam. Halo ba ljudi, nije nešta. Barem za mene. Ali to je ekskluzivno jelo, to je skupo, to odmah mora valjati. Ne mora valjati. To be jarabi, ne tražim hrani, mahani, ali ne mora valjati. Šta ako je ekskluziva? Ne znam ja, lastav čije gnijezdo uzmu, pa svari, pa napravi od toga čorbu, pa to je aman jarabi, papreno skupo, hem je kare nješta ukusno. Šta je ukusno? Lastav čije gnijezdo u kojem je sokroštenje, svašta radi. Ali to se ganja, to je neđe gor na stijenama, valja se visoko popet, penje se sirotinja, jer ako vi pogine, šta nije neka mahana, idi donesi me od tog gnijezda, a ja ću vam prodavati ovim bogatunima koji ne znaju šta će više, pa su počeli izmišljati koje kakve stvari. Njima ću podvaliti čamče pod golupče, ja ću lijepo zaraditi i vuk sit ovce na broj i proglasu da je to ekskluziva. Ima naka lavaka, loaka, tako je zovu, naka kahva. I kažu, to je aman, jarabi, nema kahve bolje na dunjaluku. Ona je skupa. Halo, plaho skupa. Što? Nju pojede jedna vrsta maci, cibetka se zove. Ta maca pojede tu kahvu. Pa se ona tu svari, namere se ni svari, i onda to maca s oproštenjem izbaci u izmetu. I onda ide ova sirotinja i kupi taj izmet, pa se onda to opere, pa se to suši danima, pa kobojagi, ona ima poseban ukus, ta kahva ima poseban ukus, zato što je prošla kroz crijeva od te loake i onda to bogatuni piju. Pa to i je za njih. Bog dao, dragi, ima lijepe kave,
Sabereš zrnje, metni na sunce, osuši se, hoš ispeć, ispeci zrna, sameri, popi kao, miruši. A ovo, pročeralo kroz crijeva, izašlo tam i ja ću sad, ali samo zato što je neki bogataš rekao da je to dobra kahva i postalo ekskluziva i malo je imao, ja ti imao puno, malo od te kahve ima i sad ćemo mi to smatrati da je aman, Arabi, najbolja kahva, samo zato što je neki tam bogataš je popio. On neće to da pije. Jedi ukusno, ukusno, nije Allah Dželešanu rekao ekskluzivno, nego jedi ukusno, prijavno. Tajim, nešto što je tajim, čisto. I jedi što je halal. To dvoje uzmi. Imaju tam u Amazonu, ljudi su prinuđeni da se hrane crvima. Tam neđe, ne znam, po džunglama, ne mere nafatat sebi hajvana s mjesom, ne mora jesti one crve. Pod korom, pa debeli, pa vaki, pa naki. I onda ovi uzeli zapadnjaci, pogotovo, evo sad, uvozi i prodaju u kestcama sušene crve. Neđe imaju i živi. I to se jede kaj, to je proteinska hrana, to je dobro. Gde je to jedi? Tebi dobro, meni nije. Subjektivna stvar jest, ali Allah Dželešanuhu je rekao šta je halal, šta nije halal. Rekao šta je ukusno, rekao šta nije ukusno. Rekao nam poslanik Ali je salatu wasalam, pokazao nam svojom praksom. Šta ja imam izmišljati toplu vodu? Zbog nekih vegana koji dođu, kaj, a namara, to je, životinje je mrsko umrijeti. A ti je kaj kolješ da bi je ti jeo. Allah Dželešanuhu stvorio beju da je mi pojedi. Beja je stvorena. I muje, ona mukavica i beja. Ona što beči i ona što muči i ona što mekeći. To je stvoreno da se mi hranimo ti. Halo, Allah Dželešanu stvorio da bi one bile pojedene. Kako to ljudi ne kontaju? I onda Allah Dželešanu kaže, evo zašto. Vola tebi u hutu ati šet. Nemojte slijed šetan. Šetan kaže da se vi hranite ovim ili onim i to nekakvom eksplozivnom hranom. Ti nekakvi gurmanuci. Stari Rimljani punili pauka, onoga pauna, punili ga nekakvim nječim, nekakvim začinima, kao to je nešto. A kažu da mu je žilavo mjesto, ovi koji su jeli kažu da je žilavo. Ali eto, trebalo je pokazati taj nekakav luksuz, pa ću ja izmišljati šta ću da jedim. Dajte manje. Nema potrebe za ti. Onda šetan govori, i ovo je dobro. Ako se metne vina, ako se metne alkohola, ako se nešto flambira, bit će dobro. A jedi svinju, neka ona tako prljava, neka ona jede leš, neka ona jedi svinju, znaš kako je dobra. Ko kaže da je dobra? Allah Dželešanu kaže da ne valja. Kuhari, šefovi, master šefovi, kuhinski šefovi, kažu da je svinjsko meso suho, da ga je izuzetno teško pripremiti. Ali mi navalili, ila probaj. De bježi tu, ostavi, pa ne valja. Allah Dželešanu rekao da ne valja. I pustio harami. Ali šetan prikazuje da je dobro. Šetan nagovara, tam vam hoću ja da probam, pa ne fali mi ništa, nije mi niko ništa. Nije mi niko rijep kad sam pojel smijet. Da Allah, dragi, saču. Nisu. Innema je murukum, kada Allah Dželešanu za šetan. Hem je otvoreni neprijatelj. Hem, on vas poziva, pravi ima EPP, propagandu. Šetan je murukom, ne mora znači samo da vam naređi, nego on vas poziva, on vam reklamira, on vam prikazuje lijepi. Bisu i val fahša. Nešto što je ružno i što je pogano. On to prikazuje lijepi. I poziva tome. Hajde džaba mu to. Neću ja. I onako reklame svi pribacujemo,
ili većina nas prebacuje, ne volimo mi reklame gledat. Ali ono što je najpoganiji, ko šetana najpoganiji, o ente kulu al Allahi mala tale. I da govorite tvrdeći da je Allahovo ono što ne znate. Evo malo prije sam spomenuo, rekao Allah u Kur'anu. To je šetansko i posu. Da se govori, da govorimo. Kada Allah Đelešanu, o ente kulu al Allahi mala tale. I da o Allahu govorite ono što ne znate. Pa onda počnu ljudi govoriti kako Allah silazi i penje se, kako mrkne se, kako ljuti se, kako ovo, kako ono. Hoće ljudi da Allah Dželešanu mu prikažu ko da je čovjek. Allah je savršen. Mi smo bez veze. Allah je savršen. Nema mahanije nikakve. Hoće Allahu Dželešanu da pripišu ljudske osobine, ljudski karakter. Daj ba, bježi čovječ. Bježi od toga. Ne znaš kakav je Allah. Pročitaj njegova lijepa imena. Nastoje ga upoznat kroz njegova lijepa imena. Kad ga spoznaš njegovim lijepim imenima, naumpasti neće da nešto kažeš o njemu što mu ne primiči. Čuvat ćeš se ko zmija noge. I nećeš slijediti svoju pamet. Pa o njemu pričat ono kako ti misliš da treba. Stavljamo. Neću. Staćemo ovdje uz dovu Allahu Dželešanu. Da nas sačuva. Da nas on zaštiti. Prokletog šita. Da nam Allah Dželešanu posvijetli staze na kojima je njegovo zadovoljstvo. Začepi pred nama puteve na kojim je njegova srdžba. Da Allah Dželešanu učvrsti naše vjerovanje. Ukorijeni ga u nama. Da vjerovanje koje smo u srcu ponijeli kao djeca. Jer rođeni smo kao vjernici. Da Allah Dželešanu upusti da to, da se korijenje raširi po čitavom našem tijelu i dospije do zadnjeg našeg atoma, do zadnje naše ćelije. Da svaka naša ćelija bude ispunjena vjerovanjem u Allaha Dželešanu. Da nam Allaha Dželešanu pokaže istinu istinu. A laž da pokaže da je laž i zabluda. Da nas Allaha Dželešanu učini iskrenim sljedbenicima poslanika alejhi salatu vesselam na putu koji vodi Allahovoj blizini. Proživi nas pod zastavom Muhammeda alejhi salatu vesselam. Allah zadovolja nama. Amin. Amin. Kul kauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum.